Danas je uspješno održana vježba evakuacije sa Sarajevske žičare, koja je u slučaju njenog kvara i zastoja pokazala spremnost učesnika u svim nepredviđenim situacijama. Vježba je izvedena na tri lokacije i na visini više od 30 metara. Od 75 učesnika vježbe, njih 45 bili su pripadnici Federalne uprave civilne zaštite, dok su ostali učesnici bili pripadnici alpinističkog tima FUP-a, javnog preduzeća Sarajevo i GSS Trbević. Ugodna vožnja za putnike Trebevičke žičare ubrzo je postala noćna mora. Zbog kvara ostali su zarobljeni u gondolama na visini više od 20 metara. Na teren stižu ekipe alpinističkog tima Federalne uprave policije, Gorske službe spašavanja Trebević, javnog preduzeća Sarajevo i Federalne uprave civilne zaštite. Sajt komanderi izdaju naređenja i raspoređuju se duž cijele trase. Kiša otežava akciju, ali spasilački timovi stižu do zarobljenih putnika. Jedan po jedan, svi oni uspješno su evakuirani. Radi se zapravo o uspješnoj vježbi spašavanja, nazvanoj evakuacija sa Sarajevske žičare. Ono što smo željeli da uradimo, smo uradili, znači pokazali spremnost i sposobnost naših timova u odgovoru i mogućnost rada više agencija zajedno. To je ono što prije svega ovdje u ovom slučaju bio cilj. Šanse za ovakav scenarij gotovo da nema, kažu naši sagovornici, a današnja vježba dokaz je uspješnog djelovanja u svim vremenskim neprilikama. Lošeg vremena nema, samo ima loša oprema. Znači kad se ljudi dobro opreme, obuče, vrijeme ne predstavlja problem. Upotrebna dozvola odavno je završena, a isto je i s neophodnim testiranjima, poručuju iz javnog preduzeća Sarajevo. Dodaju kako smo novom žičarom rame uz rame s evropskim i svjetskim gradovima. Ovo je prvi motor koji je ugrađen Direct Drive, Leitnerova inovacija iz njihove grupacije sa vjetrenjačama. Možemo reći znači, da imamo najmoderniju opremu u Evropi. 33 gondole Trebevičke žičare od sutra će biti u funkciji, a 1200 putnika u jednom satu stizat će na Olimpijsku planinu Trebević.